Iako je pauza u prvenstvu, Živo je na gradskom stadiju. Naime, fudbalski klub Novi Pazar angažovao je štopera Jasmina Trtovca i veznog igrača Andriju Fratrovića, koji je stigao na jednogodišnju pozajmicu. 30-godišnji Trtovac vratio se u matični klub, s kojim je postigao dogovor da može da ode u slučaju obostrano povoljne inostrane ponude. On je prethodno nastupao za turske klubove Mevlevspor i Erzurumspor, dok je u Rumuniji igrao za Gas Metan i Medijaš. Takođe i za Gloriju Bistricu. Fratrović ima 19 godina i u Novi Pazar je došao kao pozajmljeni igrač od strane Čukaričkog, prošlu sezonu proveo na Kaljinu u beogradskom IMT-u.